أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد İslam je jedan živ vjera. Islam tvrdi da je ova vjera je završena i zato časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Allah će poslati uvijek među muslimanima nekoga ko će ispraviti njihove grešake. Sada mi pričamo za jedan važan predmet za smrt Hazreti Isa a.s. I ovo predmet je toliko bitan da mi moramo da ispravimo greška od naše braća muslimana. Ovo je jedan znak da Islam je jedan živa vjera koja uvijek ima Božje potpor i Božje pomoć. I na ovo doba Allah poslao Imam Mahdi a.s. da on ojača Islam i on došao na isti način kako prethodni Božje poslanici, Božje ljudi, oni su došli od Allaha. I kada mi pročitamo časni Kur'an, ima neke naredbe, koje naredbe su vrlo jasne šta se tiče za obožavanje. Mi ne možemo da nešto tumačimo, nešto drugo. Na primjer, ako je rečeno postite, onda mi znamo šta to znači post, onda muslimani oni posti. Ako je rečeno obavljate namaz i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on obavljaju namaz i on nama pokazao kako treba da obožavamo Allaha i onda mi obavljamo namaz. I ako je rečeno treba da dajete zakat, onda mi znamo kako treba da damo zakat. Ako je rečeno za hadž, onda muslimani oni znaju za hadž je potrebno da putujemo prema Božje kuće, Hana Kaba i tamo završimo taj hadž. Ali ima neki drugi stvar u vjere kada je rečeno nešto za budućnost, kada je rečeno nešto za dolazak nekoga, onda uvijek se Allah koristi metafor, Allah koristi za takav način da pobožni ljudi može da uzimaju poruku, a ostali oni budu u mrak. Na primjer, kao smo vama dali primjer, za dolazak Mesija, Jevrije, oni imaju vjerovanje, Stari Zavjet priča za dolazak, ali oni nisu uzeli poruku, nego uzeli doslovno. Oni su čekali da treba da Allah ispuni riječ to riječ i onda ćemo mi prihvatiti nekoga ako on dolazi. Na takav način, na koji način oni čekaju. I kada je došao naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kršćani oni su čekali za dolazak jedan uzvišen poslanika. Ali kada je časni poslanik pojavio, oni su odbili i rekli i dali neki drugi tumačenje. I oni su rekli, ovo je rečeno
za neki drugi čovjek. I drugo, oni su čekali da taj čovjek treba da dolazi među njihovim redovima, da ne dolazi među Arapima. I zato su odbijeli. I na ovo doba muslimani, oni čekaju za dolazak Imam Mahdi i za dolazak Isa ibn Marijem. Mi vama pokažemo od časni Kur'an da ista osoba ne može da dolazi zato što on je mrtav. I mi smo rekli da među muslimanima sada nalazi 4 vrsta vjerovanje vezane Isa a.s. Oni koji vjeruju da Isa a.s. živ, on otišao tjelesno prema nebu i do dan danas on je živ i on će vratiti. A drugi, oni vjeruju da Isa a.s. on je mrtav i ali Allah će njega opet dati život i opet on će doći. I treći, oni vjeruju sada kada oni su vidjeli da Isa a.s. nije više živ, Kur'an kaže on je umro, onda oni su rekli ovo predskazanje što se nalazi u hadisima, to su pogrešno i ovo uopšte, oni kažu ovo nema vjerovanje od Islama, da mi čekamo za dolazak Isa. I četvrti vjerovanje, mi smo vama rekli, ovo je vjerovanje od naš džemat, mi vjerujemo da Isa a.s. umro i ovi predskazanje što je bio rečeno za dolazak Isa među muslimanima bio metafor i ovo bio rečeno za dolazak za neki drugi čovjek koje treba da pojavi u ummetu časnog poslanika. I sada mi smo vama pokazali redom i objasnit ćemo još nekoliko ajeta koje govori za smrt Hazreti Isa a.s. Na primjer, surat Marijem, ajet 33. Ovo je u riječima od Hazreti Isa a.s. On kaže Vassalamu alejja joma volitto va joma amuto va joma ubasu hayya. I mir na mene onog dana kad sam rođen. On, Hazreti Isa a.s. sada priča za svog života. On priča za razni doba za svog života, kako je on živio. I mir je na mene onog dana kad sam rođen i onog dana kad budem umro i onog dana kad ću biti opet živ izveden. I ovdje Hazret Isa a.s. priča 3 faze, 3 dio svog života. Prvo, kada je on bio rođen, i mir je na meni onog dana kada sam rođen, to znači kada je on bio rođen. I zato što on bio rođen sa Božje odluke, sa Božje ovo riječ što Allah kaže kun fajakun, budi i onda tako nastane i bude. I onog dana kad budem umro. I ovdje je Hazreti Isa a.s. nije rekao da bude mir onog dana kada sam otišao prema nebu. Da li može, ako on objasniva za toliko kratko dio svog života, za kada sam bio rođen, bude mir. I kada budem umro, neka bude mir za mene. I onog dana kad ću biti opet živ izveden. To su 3 dio njegov života. A nije rekao da je on otišao negdje nebu. I na isti način, na isti sura je rečeno za Hazrat Jahja a.s. U Kur'an kaže surat Marijem 15. ajet Vasalamun alejhe joma volido va joma jamutu va joma yubasu hayya. Hazrat Jahja a.s. kaže i neka je mir na njemu na dan kad ja rođen i na dan kad ja umro i na dan kad će biti opet živ izveden. I isti riječ je koristio Hazrat Jahja a.s. Onda surat Bani Israil i tamo je rečeno da nevjernici
oni su tražili od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nešto kao da on pokaže neka čudo, neka mođeza. I šta su oni tražili i šta je bio Božji odgovor? Allah kaže, oni su tražili o yukuna laka betun min zuhrufin o tarka fis samai walan numina li rukayyika hatta tunazzila alayna kitaban nakra'uhu kul subhana rabbi hal kuntu illa bashara rasula. Šta su tražili? Oni su rekli, ili dok za tebe mi nećemo vjerovati, dok za tebe ne bude kuća od zlata ili se ne uspeneš na nebu, i mi nećemo vjerovati u tvoju uspinjanje dok nam ne sapustiš knjigu da možemo čitati. Ovo bio njihova što su oni su tražili od časnih poslanika, da neka ideš prema nebu tjelesno. Allah kaže, kul subhana rabbi, reci moj gospodar je čist od ovih stvari. Ja nisam ništa drugo osim čovjek i poslanik. To znači, za jedan poslanik, za jedan čovjek nije moguće da on ide tjelesno prema nebu. I da li Hazrat Isa a.s. on nije bio poslanik? Da li Hazrat Isa a.s. nije bio čovjek? Jeste, on bio čovjek, on bio poslanik. I kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mogao da ide prema nebu, onda kako može da vjerujete za Isa a.s. I na drugom mjestu Allah kaže, وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا, i ti nikada nećeš naći promijene u Allahovom sunnetu. Ovo je Allahov sunnet, da svaki poslanik dolazi od zemlje, da svaki poslanik bude jedan čovjek. Inače, ljudi bi rekli, ovo je poslanik koji je Allah nama poslao prema nama, on ima više od luke. Mi ne možemo da radimo ove stvari i zato mi ne možemo da slijedimo. I Allah na drugom mjestu rekao, ako bi bio jedan malik poslanik, on bi dolazio opet poput čovjek. Za čovjek je poslanik samo čovjek. I za poslanik je rečeno da mi treba da slijedimo. I ako mi ne možemo da slijedimo, kako možemo da pratimo poslanika? I to znači, on bude jedan poseban čovjek, ali on bude isti čovjek. On može bude bolestan, on ima gladan, žedan, bolove, sve on bude. I zato Allah kaže, Allah ne promijeni svoj postupak, svoj sunnet. I pogotovo za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem Allah rekao, وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدَ أَفَإِنْ مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ. O poslaniče, mi nismo dali večni život ni jednom čovjeku prije tebe. Allah toliko voli časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da kaže, o poslaniče, mi nismo dali večni život ni jednom čovjeku prije tebe. Ako ti onda umreš, hoće li oni većino živjeti? Kako može? Da moj najvoljeniji poslanik, najdražiji čovjek u svijetu, on umre, on bude mrtav i neki drugi čovjek on većino živjeti.
I Hazrat Isa a.s. šta je bio? On bio čovjek. I čim vi vjerujete da on je živ tjelesno, vi pomažete kršćanima. Vi dajete njemu odluka i čast veći nego čak časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kao smo rekli, za toliko različiti način Allah objašnjava ovo predmet, to bude čudno. Na jednom drugom mjestu Allah kaže, surat Al Imran 45 i 46 ajet, iz kalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruka bi kalimatin minhu ismuhul Masihu Isa ibn Maryama wajihan fi dunya wal akhirah wa min al mukarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa min as-salihin. Kad su meleki rekli, o Marijema, Allah ti daje radosne vijesti sa jednom riječu od sebe, njegovo ime će biti Mesih, Isa, sin Marijemin. Šta znači ovdje riječ? Riječ od Allah kao ovo kalima. I ovo kršćani, oni kažu da Isa a.s. za njega je Allah rekao ovo kalimatullah, kao to ovo je Božja riječ. I kalimatullah riječ, to znači ovo Allahova odluka, kada on kaže kun, bude, i tako onda bude. Na drugom mjestu u časnom Kuranu se kaže, ima toliko Allahove kalimat, Allahove riječi, ako sve more postane tinte i svi drveta postane kao olovke, i ne možete brojiti, ne možete da pišete, čak ako treba da više toliko more da donesite. Toliko ima Božje kalimat, toliko ima Božje riječi. I na ovo nema neki poseban način za kršćani da oni slavi za Bogovo riječ. I čak ima Mahdi a.s. rekao, Hazrat Isa a.s. on kada je bio rođen bez oca, on nema otac, mi to vjerujemo, časni Kur'an kaže. I Imam Mahdi a.s. rekao, ovo bio dokaz da od sada među Izraelčanima neće pojaviti više poslanik. I zato je poslije Hazrat Isa a.s. časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojavio među Arapima. I rekao, to znači nije bio ni jedan čovjek imao toliko osobina da od njegov loze da bude jedan čovjek kao poslanik. I zato je Hazrat Isa a.s. bio bez oca. I na današnji doba nauka pokazuje da je ovo moguće. Nećemo pričati o tom predmet sada. I onda Allah kaže, njegov ime će biti Mesih, Isa, sin Marijemin, ugledan na ovom svijetu i na budućem, i bit će jedan od bliskih. I on će, ovdje malo fali taj prevod, وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلَ وَمِنَ الصَّالِحِينَ. I on će pričati sa ljudima dok bude kao kahl, kada on beba, i kada bude u stari doba. I ovdje isto je rečeno da Isa a.s. on će pričati dok bude on mala beba i kada bude on u starost doba. I starost se računa na arapskom jezik kada čovjek ispuni 40-50 godina, onda se koristi taj riječ da čovjek je star. I za Hazrat Isa a.s. imamo također nekoliko hadis. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem na primjer u jednom rekao, inna Isa aša išrina wa miyata sanatin wa la arani illa zahibun ala rasi sitten. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, svaki je poslanik živio u pola kraće od svog prethodnika, i zaista Isa a.s. sin Marijemin je živio 120 godina,
Zato pretpostavljam da ću ja dostići neki 60 godina. Ovo predmet je vrlo širok i Hazrat Isa a.s. on poslije razapeć, kada je Allah spasio njegov život i njegov misao isto je bio da on sretne sa ostali svog Izraelčanima koji su prethodno prije toga oni su napustili Izrael i iz Palestina oni su putovali prema istok, prema Afganistan, Kašmir, Tibet, tamo oni su živjeli i Isa a.s. poslije ovo događaj on napustio Palestina i čak u Bibliji se kaže da Isa a.s. rekao ja imam neki druge ovce i ovce se računa za kao narod i ja moramo da idemo kod njih i oni će mene prihvatiti. I ovo on predskazao za svog putovanje i postoji isto neki hadis gdje je bio rečeno da Isa a.s. on putovao i mi ćemo pokazati na drugom prilike sljedeći put. Pričat ćemo malo kratko o tome i imamo jedna isto poznata knjiga Isus u Indije. Imam Mahdi a.s. napisao ovu knjiga i na ovu knjigu on pokazao na različiti način taj predmet i pokazao kako je Isa a.s. napustio taj mjesto i otišao u Kašmir i tamo je živio i tamo do dan danas se nalazi njegov grob u Srinagar se zove taj grad. I kada mi pričamo sa naša braća na različiti način, onda neki ljudi kažu, kada nemaju odgovor, onda Allah kaže u časnom Kuranu inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ima moć da on čini šta god on hoće. To znači on ima moć da on radi šta god on hoće. I zato oni kažu da Isa a.s. njemu Allah će dati opet život. Ali mi smo vama rekli i pokazali nekoliko ajeta koje govori i koje jasno pokazuje da Hazrat Isa a.s. on umro i na drugom mjestu Allah kaže mi nismo ne promijenimo svoj postupak, svoj sunat i ovo je njegov sunat kada čovjek napusti ovo svijet onda nema više povratak do sudnjeg dana. Prenese se jedan događaj poslije bitke na Ohod. Hazrat Džabar bin Abdullah, on bio puno tužan, njegov otac postao šahid, bio ubijan na Allahovom putu i ostavio jedna velika porodica. I Hazrat Džabar bin Abdullah kada se sreo sa časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i poslanik vidi da čovjek je puno tužan i rekao šta je s tobom i rekao za svog oca. I onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da li znaš šta se dešava sa tom ocom? I poslije njegov smrt Allah njega pitao o moj rob, ja sam puno zadovoljan s tobom. Toliko si ti borio radi Islam i dao svoj život i sada tražiš od mene šta ti želiš? Ja ću ispuniti tvoje želje. I tvoj otac, da li znaš šta je on tražio? Tvoj otac rekao, o moj gospodar, ja hoću da ti mene dadneš opet život. Da budemo živ i opet borim radi Islam. I opet postanemo šehid. I tako redom nastavim taj borba. Da ti mene oživiš i ja opet radi tebe, radi tvoj put budem poginum.
i postanem opet šehid. Onda da li znaš šta je Allah rekao? Allah rekao, ovo stvar je protiv moj postupak, protiv moj sunnat. Zato ja neću tako činiti. Jeste, Allah ima moć da čini svaki stvar šta on želi. Ali naš gospodar, on kaže, ja sam napravio svoj neki zakon i ja ne promijenimo svoj zakon. Ja ne prekršivamo svoj zakon. Zato što onda tako je to, ako bude tako, mi verujemo. Naprimjer, ja sada držim ovo čaša i da ja kažem ovo čaša može odjednom postane kao kon. Allah ima moć. Ali Allah tako ne čini. On ne pravi takve stvari. To je stvari budu samo kao u pričama. I zato svaki stvar što mi verujemo, kao sam rekao prije, treba da tražimo uputstvo od Allaha. I Božja riječ i Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama uputio za svaki stvar. I zato je potrebno da mi slijedimo časni Kur'an i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kako može da vi prevodite taj riječ za Hazrat Isa alejhi selam na drugi način i taj riječ prevodite na drugi način kada se dolazi za Hazrat Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. Danas mi smo vama rekli ovo riječ hala koja je koristi za smrt. I ovo riječ koristi za smrt časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Riječ tawafi koristi časni Kur'an za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kaže, o poslaniče, mi možemo da ispunimo neki obećanje što smo obećali s tobom, ali tebe damo smrt. Isti riječ koristen za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Onda ćemo svakako, Allah kaže, svakako vi ćete vratiti prema meni. I kako vama nije stid da ovo riječ kada se koristi za Isa alejhi selam, onda prevodite kao Allah ozdigao tjelesno. I isto i taj riječ hala svugdje je prevod hala flanun iza mata, kada neko umre onda se kaže hala, on prošao. Oni su prošli. Prošli to znači oni su umrli. I ako mi kažemo da mi smo prošli kroz čašija, mi smo prošli kroz ovog grada, onda se treba tamo da se kaže neki pomoćni riječ da mi smo prošli kroz ovoga i onoga. Ali kada se sam riječ koristi da smo prošli, oni su prošli, tamo je samo smrt. I za Isa alejhi selam je toliko puta rečeno da je on umro na različiti način i opet ako ostanete na tom mjestu, onda je nama žao. Inšallah, mi ćemo nastaviti i pričat ćemo još, zato što ovo, kao smo rekli, još se nalazi vjerovanje među muslimanima da oni kažu Isa alejhi selam umro, ali Allah će ga dati opet život i opet on će vratiti i sa pomoći iz časnog Kur'ana mi ćemo vama pokazati da ovo vjerovanje je isto potpuno pogrešno. Ne može da čovjek kada napusti ovo svijet da vrati ponovo, zato Kur'an kaže među vama i ni bude kao berijer i ne može da vi prođete ali oni dođu. Inšallah, u tome ćemo pričati sljedeći put i objasnit ćemo inšallah sve stvari detaljno da vama bude jasno šta se tiče za smrt Isa alejhi selam, šta se tiče za dolazak Isa među muslimanima i mi ćemo inšallah pričati u tome isto i ovo predskazanje je tačan, ali samo je potrebno
da mi objasnimo ovo stvari kako treba i neka nama Allah uputi i da mi shvatimo taj Božje riječ i mi uvijek tražimo uputstvo od Allaha i od njegovog poslanika i kada nađemo taj rješenje, onda samo treba da prihvatimo taj rješenje, taj odluka što Allah nama pokazao i ne prihvatimo odluke od hođi ili od bilo neki drugi čovjek, samo od Kur'an i od hadis. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.